Obzore na tisi Dani Josipa Marinkovića 24. put sunom u Bečeju okupili muzičke stvaralce i izveđače na jedinoj manifestaciji u Srbiji posvećenoj solo pevanju. Manifestacija je počela u četvrtak 19. maja koncertom Crkvenog pevačkog društva prepodobni Rafailo Banacki iz Zrenjanina a nastavila se sljedećeg dana polaganjem Venca na spomen ploču Josifa Marinkovića i posjetom spomen sobi Josifa Marinkovića u muzeju Glavaševa kuća. Uveče je usledilo svečano otvaranje, koncertom konkursnih kompozicija bijenavnog karaktera u koje se svake godine najzmenično održavaju takmičenja solo pevača i kompozitora. U ovogodišnjoj manifestaciji nadmetalo se deset muzičkih autora svojim kompozicijama. Žiri u sastavu Miroljub Aranđelović Rasinski, Ljubica Živković i Milan Aleksić doneo je odluku da treće mesto pripadne Milošu Rajičkoviću, drugo Milani Stojedinović Milić, dok je prvu nagradu kao i nagradu publike osvojio Svetozar Saša Kovačević. Iz godine u godinu beleži se sve manji broj publike na danima Josifa Marinkovića tako da organizatori ove manifestacije planiraju promjenu koncepcije